Kako bi bazen na škveru bio osposobljen za korišćenje tokom zimskih mjeseci, započet je veoma kompleksan posao postavljanja balona. To je jedan jako kompleksan posao koji nije samo fizičkog karaktera, već je vrlo važan da se sve to ojača i da taj balon izdrži sve one udare vjetra i vremenske prilike ili neprilike koje su prisutne tokom zimskih mjeseci. Nažalost, nekih sedmicu i pol smo bili bez trenažnog procesa iz razloga kašnjenja balona, ali šta je tu je, mislim da je najvažnije da se ovaj posao danas i sutra završi. Ja se već nadam da ćemo od petka biti u normalnom ritmu. Postavljanju radi brojna ekipa beogradske firme Arttek, a angažovani su i predstavnici Hercegnovskog kluba. Ovaj bazen je jako komplikovan za postavljanje balona jer nema široki plato oko same bazenske školjke gdje se balon može raširiti. Sve je jako usko, bazen ne praznimo da ne bi imali praznog hoda. Dosta je lakše postavljati balon kada je bazen prazan, mi to ne radimo. Radi se nekom najtežom metodom i sami ljudi, možete se ovdje uvjeriti koji su na bazenu, kažu da im je ovo jedan od najtežih projekata koji su radili razloga skučenog prostora, nemogućnosti dolaska velike dizalice, širenja balona oko bazenske školjke. Balon na bazenu na škveru postavljen je prije 2 godine, podsjetio je Mračević i dodao da imaju odličnu saradnju sa beogradskom firmom. I ove 2 godine imamo jako dobru saradnju po pitanju i same montaže i demontaže i nekih servisa koji su bili i prošle godine kada je došlo do jedne poteškoće otkazivanja jednog motora termogena. Zaista je ta firma u jednu noć reagovala, dovukla drugu mašinu i napravila, da kažemo, jedan bypass dok se taj problem nije riješio. Zaista su ove godine iz jednog opravdanog razloga, jednog ogromnog posla koji su radili gore u Beogradu, nisu mogli da dođu. Mogli su da dođu početkom oktobra, ali da se i vratimo nazad na početku oktobra kad smo imali temperature od skoro 30 stepeni. Mračević je kazao da su sedmicu dana bili bez treninga, ali da očekuje da će se od petka vratiti redovnim aktivnostima. Bazen će biti pokriven do proljeća.